ljubav je najdivnija stvar što postoji u našim životima i to je glavni smisao života i to je poruka koju želimo poslati Šibeniku. Sugrađani su zadovoljni, davali smo ruže i sugrađanima i sugrađanima. Znači, sugrađani su kao uzimali za žene pa smo im dali. Note su nastale u tunelu, znači u mojoj velikoj radioni iz koje izlaze velike stvari. Uglavnom note smo radili jer glazbu ne možeš odvojiti od ljubavi, tako da neizostavan su dio u biti svake ljubavne priče. Ja sam ovdje u dvostrukom svojstvu, znači i u svojstvu DJ-ice kao u sklopu Radio Šibenika i Red Cat kolektiva, tako da evo ja se nadam da su danas djeca plesala, da su uživala u glazbi, potrudila sam se onako da bude veselo. Ja evo ovim putem isto tako zahvaljujem se svoj dječici i vrtićima koji su nas ovdje pohodili, a s druge strane opet ih pozivamo na sve radionice Paškove koje će se u vrlo skorom roku održavati po kvartovima grada Šibenika. Najbitnija su mala dica zadovoljna, ove godine Valentinovo neobično jer je posvećeno djeci. Tako da smo napravili jedan takozvani jedan break programa, prije ovo je bila neka klasika, sad se to promijenjeno i odaziv vrtića djeci je bio veliki i mislim da smo zadovoljni, nadam se i djeci. Uvijek je poruka ljubavi u cijelom ovoj priči prisutna, samo što smo dodali sad jednu dimenziju više jer bez djece nema ljubavi. Sveto vam Valentinovo, slušajte glazbu, ljubite se, volite se i idemo dalje. Volite se, ljubite se, nek svaki dan bude Valentinovo. A vidimo se, dogodine.